Sura 14. Ibrahim. Ibrahim. Spuštena u Mekki, 52 ajeta. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Elif, Lam, Ra. Knjigu ti objavljujemo zato da ljude, voljom njihova gospodara, izvedeš iz tmina na svjetlo, na put silnoga i hvaljenoga Allaha, čije je ono što je na nebesima i ono što je na zemlji, a od užasne patnje teško nevjernicima, koji život na ovome svijetu više vole od onoga svijeta i koji od Allahova puta odvraćaju i nastoje ga prikazati krivim. Oni su u velikoj zabludi. Mi nismo poslali ni jednog poslanika koji nije govorio jezikom naroda svoga da bi mu objasnio. A Allah ostavlja u zabludi onoga koga hoće i ukazuje na pravi put onome kome hoće. On je silni i mudri. I Musa smo poslali s dokazima našim. Izvedi narod svoj iz tmina na svjetlo i opomeni ga Allahovim danima. To su uistinu dokazi za svakog onog ko je strpljiv i zahvalan. I kad Musa reče narodu svome: sjetite se Allahove blagodati kad vas je izbavio od faraonovih ljudi, koji su vas najgori mukama mučili, koji su vam mušku djecu klali, a žensku u životu ostavljali. To vam je bilo veliko iskušenje od gospodara vašega. I kad je gospodar vaš objavio: ako budete zahvalni, ja ću vam zacijelo još više dati. Budete li nezahvalni, kazna moja doista će stroga biti. I Musa još reče: ako budete nezahvalni i vi i svi drugi na zemlji, pa Allah doista ni o kome nije ovisan i on je jedini hvale dostojan. Zar do vas nije doprla vijest onima prije vas, o narodu Nuhovu, i o Adu, i o Semudu, i onima poslije njih? Samo ih Allah zna. Poslanici njihovi su im dokaze donosili, ali oni su ruke svoje na usta stavljali i govorili: mi ne vjerujemo u ono što se po vama šalje i mi veoma sumnjamo u ono u što nas pozivate. Poslanici njihovi su govorili: zar se može sumnjati u Allaha, stvoritelja nebesa i zemlje? On vas poziva da bi vam neke grijehe vaše oprostio i da bi vas do roka određenog ostavio. Oni su odgovorili: vi ste ljudi kao i mi. Hoćete da nas odvratite od onih kojima su se preci naši klanjali, pa donesite nam čudo vidljivo. Mi jesmo ljudi kao i vi, govorili su im poslanici njihovi, ali Allah daje poslanstvo samo onim robovima svojim kojima on hoće. Mi vam ne možemo donijeti čudo bez Allahove volje, a vjernici neka se samo u Allaha uzdaju. Zašto da se ne uzdamo u Allaha, kad nas je on putevima kojima idemo uputio?
Mi ćemo doista strpljivo podnositi muke na koje nas budete stavljali, a oni koji se uzdaju, neka se samo u Allaha uzdaju. Nevjernici su govorili poslanicima svojim: ili ćete vjere naše biti, ili ćemo vas doista iz zemlje naše protjerati. A poslanicima je gospodar njihov objavljivao: mi ćemo nevjernike sigurno uništiti i poslije njih vas na zemlji nastaniti. Biće to za one koji će se polaganja računa predamnom bojati i koji će od prijetnje moje strahovati. I poslanici su pomoć tražili, pa je svaki oholi i inadžija nastradao. Pred njim će džehennem biti i on će biti pojen odvratnom kapljevinom. Mučit će se da je proguta, ali je nikako neće moći proždrijeti, i smrt će mu sa svih strana prilaziti, ali on neće umrijeti. Njega će teška patnja čekati. Djela nevjernika u gospodara njihova nalik su na pepeo koji vihor u olojnom danu raznese. Neće moći očekivati nikakvu nagradu za djela koja su učinili. To će teška propast biti. Zar ne vidiš da je Allah mudro nebesa i zemlju stvorio? Ako htjedene, vas će udaljiti i nova stvorenja dovesti, to Allahu nije teško. I izići će svi pred Allaha, pa će oni koji su bili tlačeni reći glavešinama svojim: mi smo bili vaše pristalice, možete li nam imalo Allahovu kaznu olakšati? Da je nas Allah uputio, odgovorit će oni, i mi bismo bili vas uputili. Žalili se mi ili trpjeli, svejedno nam je, spasa nam više neće biti. I kada bude sve riješeno, šejtan će reći: Allah vam je pravo obećanje dao, a ja sam svoja obećanja iznevjerio. Ali ja nisam nikakve vlasti nad vama imao. Samo sam vas pozivao i vi ste mi se odazivali. Zato ne korite mene, već sami sebe. Niti ja mogu vama pomoći, niti vi možete pomoći meni. Ja nemam ništa s tim što ste me prije smatrali njemu ravnim. Nevjernike sigurno čeka bolna patnja. A oni koji su vjerovali i dobra djela činili, bit će uvedeni voljom gospodara njihova u džennetske bašče kroz koje će rijeke teći, i u njima će vječno boraviti, u njima će se riječju mir pozdravljati. Sad ne vidiš kako Allah navodi primjer: lijepa riječ kao lijepo drvo. Korijen mu je čvrsto u zemlji, a grane prema nebu. Ono plod svoj daje u svako doba koje gospodar njegov odredi. A Allah ljudima navodi primjere da bi pouku primili. A ružna riječ je kao ružno drvo. Iščupanom drvetu s površine zemlje nema opstanka. Allah će vjernike postojanom riječju učvrstiti i na ovome i na onome svijetu, a nevjernike će u zabludi ostaviti.
Allah radi šta hoće. Zar ne vidiš one koji su umjesto zahvalnosti Allahu na blagodatima nezahvalnošću uzvratili i narod svoj u kuću propasti doveli, u džehennem, u kome će gorjeti, a užasno je on prebivalište. I izmislili Allahu ortake da bi zavodili s puta njegova. Reci, naslađujte se, završit ćete sigurno u vatri. Reci vjernicima, robovima mojim, da molitvu obavljaju i da udjeljuju i tajno i javno dio onoga što im mi darujemo, prije nego što nastupi dan u kome neće biti trgovanja ni prijateljstva. Allah je stvoritelj nebesa i zemlje. On spušta s neba kišu i čini da pomoću nje rađaju plodovi kojima se hranite. I daje vam da se koristite lađama koje plove morem, voljom njegovom. I daje vam da se rijekama koristite. I daje vam da se koristite suncem i mjesecom, koji se stalno kreću. I daje vam da se koristite noću i danom. I daje vam svega onoga što od njega ištete. Iako biste Allahove blagodati brojali, ne biste ih nabrojali. Čovjek je uistinu nepravedan i nezahvalan. A kada Ibrahim reče, gospodaru moj, učini ovaj grad sigurnim i sačuvaj mene i sinove moje da se klanjamo kumirima. Oni su, gospodaru moj, mnoge ljude na stramputicu naveli. Onaj ko bude mene slijedio, moje je vjere. A onaj ko bude protiv mene ustajao, pa ti u istinu praštaš i samilostan si. Gospodaru naš, ja sam neke potomke svoje naselio u kotlini u kojoj se ništa ne sije, kod tvoga časnog hrama, da bi, gospodaru naš, molitvu obavljali. Zato učini da srca nekih ljudi česnu za njima i opskrbi ih raznim plodovima da bi zahvalni bili. Gospodaru naš, ti zacijelo znaš šta mi tajimo, a šta na javu iznosimo. Allahu ništa nije skriveno ni na zemlji ni na nebu. Hvala Allahu koji mi je u starosti podario Ismaila i Ishaka. Gospodar moj uistinu uslišava molbe. Gospodaru moj, daj da ja i neki potomci moji obavljamo molitvu. Gospodaru naš, ti usliši molbu moju. Gospodaru naš, oprosti meni i roditeljima mojim i svim vjernicima na dan kada se bude polagao račun. A ti nikako ne misli da Allah ne motri na ono što rade nevjernici. On im samo pušta do dana kada će im oči ostati otvorene i kada će žureći uzdignutih glava ne tremice gledati, a srca će im prazna biti. Ti opomini ljude danom kada će im kazna doći, kada će oni koji su se ogriješili prema sebi govoriti, gospodaru naš, ostavi nas još samo kratko vrijeme, odazvat ćemo se pozivu tvome i slijedit ćemo poslanike.
A zar se prije niste zaklinjali da nećete na onaj svijet? I nastanili ste se bili u kućama onih koji su se prema sebi ogriješili, a bilo vam je poznato kako smo s njima postupili i primjere smo vam navodili. I oni lukavstva svoja pletu, a Allah zna za lukavstva njihova, samo što lukavstva njihova ne mogu brda pokrenuti. Nemoj ni pomisliti da Allah neće održati obećanje svoje poslanicima svojim. Allah je uistinu silan i strog. Na dan kada zemlja bude zamijenjena drugom zemljom, a i nebesa, i kad svi iziđu pred Allaha jedinoga i svemoćnog, toga dana ćeš vidjeti griješnike povezane u zajedničke okove. Košulje će im od katrana biti, a vatra lica njihova obavijati. Da Allah kazni svakoga prema zasluzi, Allah će zaista brzo račun svidjeti. Ovo je obznana ljudima, i da njome budu opomenuti i da znaju da je samo On jedan Bog i da razumom obdareni prime pouku.